Projekat podsticanja zapošljavanja mladih kroz saradnju sa preduzetnicima i dijasporom bazirat će se na upoznavanju sa novim modelom koji počinje da se razvija u Srbiji, socijalnim preduzetništvom. Rečeno je na sastanku kod zamenika gradonačelnika Novog Pazara, Ahmedina Škrijelja. Prva faza će se odnositi na to da kroz neke jednodnevne seminare mlade nezaposlene u saradnji sa gradskom upravom, kancelarijom za mlade, gradske uprave, nacionalnom službom zapošljavanja ovdje u Novom Pazaru, ali također uključit ćemo i mlade iz Sjenice i Tutina. Upoznamo se time šta je to socijalno preduzetništvo kao model, koje su šanse da se kroz socijalno preduzetništvo razvije jedno malo preduzeće i da se na taj način kroz socijalno preduzetništvo dođe do novih radnih mesta, odnosno mogućnosti da se razvije jedan sopstveni posao i da se postane ekonomski nezavisan. A nova radna mesta veoma su značajna kako za Novi Pazar, tako i za ceo Sandžak. Ovo je izuzetno važno pitanje za mlade u Novom Pazaru, tako da se nadamo da ćemo postići dobre rezultate što se toga tiče. Projekat počinje već u oktobru, tako da očekujemo da će se veliki broj mladih ljudi prijaviti i naučiti pre svega kako da započne svoj biznis i da će to biti veoma značajno i za Novi Pazar i za ceo region Sandžaka. U saradnji sa gradskom upravom Novog Pazara, program zapošljavanja mladih realizuje grupa 484 u okviru USAID-ovog projekta održivog lokalnog razvoja. Ciljna grupa su nezaposleni mladi ljudi od 18 do 30 godina, a indirektni korisnici bit će gradovi i opštine iz tri područja međuopštinske saradnje u kojima će projekat biti realizovan.